Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Tijelo 11-godišnjeg dječaka koji se danas utopio u kanalu Dašnica u Bijeljini pronašli su ronioci gradskog ronilačkog kluba Panteri, potvrđeno je u Centru javne bezbjednosti Bijeljina. Tijelo utopljenog dječaka izvučeno je iz vode u 17.59 časova, a mrtvozornik je na licu mjesta obavio pregled tijela. 11-godišnji dječak koji je danas upao u kanal Dašnicu prethodno je iz kanala spasio 10-godišnjeg brata, rekla je ranije majka dječaka Maja Gligić. Grupa od 10 mališana u kojoj je bio stradali dječak vraćala se sa obližnjeg igrališta. Njegovoj majci su rekli da je dječak nestao u vodi koja je, kako se procjenjuje, duboka oko 2 metra. Nijedan dječak nije znao da pliva. 11-godišnje dijete upalo je u prelivni bazin kanala Dašnica kod takozvanog Plavog mosta u bijeljinskom naselju Patkovača. Policija je o događaju obaviještena u 15.10 časova. Vijesti dan. Bihać, gradonačelnik uhapšen zbog mita od 10.000 maraka. Lukač, napad u Zvorniku nije teroristički. Banja Luka, gradski odbor i Saveza za promjene vjeruju u pobjedu Dragana Čavića za gradonačelnika. Podrška vlade Tesličkoj destilaciji na obilježavanju 120 godina. Skupština opštine Prnjavor usvojen rebalans budžeta za 2016. godinu. Doboj, gradonačelnik obišao terenske ambulante na Trebavi. Sutra veoma toplo i pretežno sunčano vrijeme. Gradonačelnik Bihaća Emdžad Galijašević uhapšen je zbog sumnje da je primio mito u iznosu od 10.000 maraka, potvrđeno je u tužilaštvu Unsko-sanskog kantona. Gradonačelnik Bihaća Emdžad Galijašević, njegova supruga Adelaida i još dvojica njegovih saradnika uhapšeni su rano jutros u policijskoj akciji koju provodi Federalna uprava policije, potvrdio je Adnan Tulić, portparol kantonalnog tužilaštva Unsko-sanskog kantona. Njih četvoro su uhapšeni u gradonačelnikovom kabinetu prilikom preuzimanja mita u vidu 10.000 maraka označenih novčanica. Sumnjičenom se stavlja na teret da je u proteklom vremenskom periodu od jednog privrednika iz Bihaća zahtijevao procenat od 10% za sebe do isplate duga grada Bihaća prema toj firmi ili što će se u konačnici pokazati novčani iznos od 10.000 konvertibilnih maraka. Nakon što smo došli do tih saznanja, svjedok je tu uredno prijavio tužilaštvo temeljem čega su određene posebne istražne radnje u ovom predmetu koje su kulminirale upravo jutros kada je prvo sumnjičeni Emdžad Galijašević prvo tražio, a zatim i primio 10.000 konvertibilnih maraka u svom kabinetu, a koje novčanice su bile prije toga zakonito označene od strane pripadnika Federalne uprave policije, poslije koje primopredaje su odmah u prostorije kabineta ušli pripadnici Federalne uprave policije s ciljem hapšenja svih prisutnih lica i pretresa prostorija, dok su ostali navedeni osumnjičeni svojim radnjama pokušali prikriti ovaj novac i na taj način pomoći prvo osumnjičenom, u čemu su od strane opet pripadnika Federalne uprave policije ispriječeni. Zajedno sa Galijaševićem u okviru iste akcije uhapšen je njegov savjetnik Smail Toromanović i načelnik službe za komunalne djelatnosti, vode, zaštitu okoline i inspekcijske poslove Jasmin Stambolija. Podsjećamo da je i prethodni gradonačelnik Bihaća Hamdija Lipovača hapšena, kasnije optužen zbog zloupotrebe položaja, nesavjestan rad u službi te obmanu pri dobijanju kredita ili drugih pogodnosti u službi tokom izvođenja radova na sportsko-rekreativnom centru Stens u Bihaću. Za gradonačelnika Bihaća Galijašević je izabran u oktobru 2012. godine. Nema elemenata terorizma u jučerašnjem pokušaju dvostrukog ubistva u Zvorniku, istakao je danas ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. Nezir Hajdarević, koji je uz povike Allahu Ekber ranio oca i fizički napao majku, ima psihičkih problema i riječ je o nasilju u porodici, a ne o terorističkom napadu. Zvornik se još nije oporavio od terorističkog napada prošle godine kada je ubijen jedan policajac, a dvojica ranjena, pa je vijest da se desio još jedan napad radikalnog islamiste ponovo potresla ovaj grad. Ipak u MUP-u Srpske kažu da ovaj nemili događaj nema veze sa terorizmom. Kvalifikacija djela će vjerovatno biti izazivanje opšte opasnosti i pokušaj ubistva. Naša uprava za borbu protiv terorizma je ispitala sve detalje u vezi sa tim licem i za sada nema nikakvih pokazatelja da ima veze sa bilo kakvim terorističkim organizacijama ili sa eventualno potencijalnim teroristima. Potencijalni teroristički napadi mogući su i to među vehabijskim pokretima koji postoje u Bosni i Hercegovini, a posebno kada se uzme u obzir i sve veći broj onih koji se vraćaju sa sirijskih ratišta, dodao je Lukač. Ne na teritoriju Republike Srpske, jer ih nema puno koji su otišli sa teritorije Republike Srpske, ali na teritoriju Federacije svakako je povećan broj povratnika sa sirijskog ratišta, najviše iz razloga što trpe velike gubitke
na sirijskom ratištu i gube teritoriju. Očito su neki odlučili da nije baš povoljno vrijeme da budu tamo i da nisu spremni da izgube glavu za takozvanu islamsku državu. Iz MUP-a najavljuju da će u narednom periodu biti formirane dvije nove uprave za borbu protiv organizovanog i teškog kriminaliteta i za policijsku podršku, s tim da će se u drugoj, osim visokotehnološkog kriminaliteta, naći i forenzika i sve aktivnosti koje su zajedničke za sve ostale uprave i centre MUP-a. Naročito stavljam akcenat na upravu za borbu protiv organizovanog i teškog kriminaliteta. Moramo jednostavno da specijalizujemo naše policajce da se bave određenim segmentima, u ovom slučaju najtežim krivičnim djelima sa kojima imamo posla u Ministarstvu unutrašnjih poslova, a to su ubistva, razbojništva i sva ostala teška krivična djela, da inspektori koji se nađu u toj upravi svaki dan razmišljaju i rade upravo na tim krivičnim djelima. U proteklih 5 mjeseci policija je evidentirala manje od 4000 krivičnih djela. Prijavljeno je 3100 lica, od kojih 120 maloljetnika i 806 povratnika, rečeno je nakon današnjeg kolegijuma MUP-a Republike Srpske. Za nas je jako bitno da nemamo teških krivičnih djela koja su ostala neriješena. Znači, bilo je 10 ubistava i ona su sva riješena. Bilo je 18 dijela seksualnih delikta koji su isto riješeni. Što se tiče krađa vozila, ona su dosta u opadanju, imamo ukupno prijavljeni 45. Ipak, trgovina drogom i privredni kriminalitet su u porastu i čine 12% od ukupnih krivičnih dijela. U Sarajevu je danas nastavljena hitna sjednica predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH posvećena popisu stanovništva. Poslanici iz Republike Srpske tražili su od direktora Agencije za statistiku BiH da povuče odluku o objavi rezultata i pozivajući ga da podnese ostavku. Sjednica je počela 30. maja, ali je prekinuta kako bi od Savjeta ministara BiH bila dobijena informacija o aktivnostima na obradi rezultata popisa stanovništva, domaćinstava i stanova u BiH 2013. godine. Sjednica je sazvana na zahtjev poslanika SNSD-a. Odluku o jedinstvenom programu obrade podataka popisa stanovništva donio je direktor Agencije za statistiku BiH Velimir Jukić bez saglasnosti entitetskih zavoda za statistiku, a na osnovu koje će 196.000 spornih popisnica biti tretirano kao rezidentni stanovnici. Gradski odbor SDS-a, PDP-a, NDP-a, Srpske radikalne stranke Republike Srpske, Napredne Srpske i druge članice Saveza za promjene daju punu podršku lideru NDP-a Draganu Čaviću kao zajedničkom kandidatu za gradonačelnika Banja Luke. Istaknuto je danas na konferenciji za novinare u Banja Luci. Čavić je poručio da će, ukoliko pobijedi, dati sve od sebe da unaprijedi Banja Luku i život njenih građana. Ja nisam kandidat za gradonačelnika jedne partije, već svih građana Banja Luke, za razliku od Igora Radojičića, koji je kandidat Milorada Dodika, rekao je to predsjednik NDP-a Dragan Čavić, koji čvršće nego ikada vjeruje u izbornu pobjedu. U svom obraćanju naveo je da nema razloga da daje prazna obećanja i da će se njegov program temeljiti na 4 cilja, za koje tvrdi da će ostvariti za 4 godine. Prije svega reorganizacija gradske uprave. Prvi prioritetni cilj, jačanje privrede, novo zapošljavanje. Gradska uprava ovakva kakva jeste, u ove dvije decenije nije jačala privredu Banja Luke, nego je, nažalost, privreda Banja Luke u odnosu na mnoge manje sredine nevjerovatno zaostala. Čavić obećava da će, ukoliko on pobjedi na izborima, problem gradske toplane u naredne 4 godine biti riješen. Najavljuje eliminaciju administrativnih barijera, ali i gorući problem sprječavanje korupcije, restrukturiranje javnih financija. Poručuje da će u 4 godine izgraditi 8 vrtića, park od 20 hektara, završiti projekat prečišćavanja otpadnih voda, ali ono što borci i porodice poginulih čekaju 20 godina. Izradit ćemo centralni spomenik palim borcima, monumentalan, kakav pripada Banja Luci, u epicentru Banja Luke. Ja vam garantujem da će sasvim druga slika u korištenju javnih financija biti onog trenutka kada preuzmemo vlast, a tu nema nikakvih dilema poslije ovih izbora. Podršku Čaviću dali su predsjednici svih gradskih odbora Saveza za promjene, jedinstveni u stavu da je on najbolje rješenje za Banja Luku. Mi ćemo da sve svoje resurse stavimo u tu funkciju, da budemo skupštinska većina poslije oktobarskih izbora, da gospodin Čavić bude gradonačelnik i da smijenimo ovu nenarodnu vlast koja vlada Banja Lukom više od 16 godina. Mi kao gradski odbor PDP-a dajemo punu podršku gospodinu Čaviću i njegovoj kandidaturi i da sigurno poslije oktobra imamo
novog gradonačelnika, gradonačelnika koji sigurno neće raditi ono što su svi gradonačelnici zadnjih dvije decenije radili u gradu Banja Luci. Kandidat Saveza za promjene za gradonačelnika Banja Luke Dragan Čavić istakao je da je ovaj savez za potrebe izbornog štaba unajmio prostor u centru Banja Luke ni manje ni više nego od Krstana Simića. Uvaženog člana Saveza nezavisnih socijaldemokrata koji je izrazio volju i želju da ovdje bude štab Dragana Čavića, kandidata za gradonačelnika, ja sam na tome zahvalan. Mi plaćamo, a oni troše. To je velika razlika odmah u startu između nas i njih. 20 godina vladavine Radmanovića i Dodika mora biti završeno u oktobru ove godine i mi ćemo ih pobijediti. Ko će pobijediti, još će da se čeka 3,5 mjeseca. Građani će dati krajnji sud. Željka Cvijanović, potpredsjednik SNSD-a, rekla je da vladajuća koalicija na predstojećim lokalnim izborima nastupa na osnovu koalicijonog sporazuma koji određuje da će gdje god je to moguće biti zajednički kandidati za načelnika, gradonačelnika, što će biti ostvarivo u više od 95% slučajeva. Nastupamo zajedno, imat ćemo zajedničke kandidate, pravimo već određene sporazume, oni će biti definisani za ono vrijeme koje dolazi nakon, dakle, završenih izbora kada je u pitanju formiranje vlasti i slično, tako da tu ne vidim nikakav problem. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara BiH Mirko Šarović odbacio optužbe da je odgovoran za gubitke koje trpi Banja Lučki aerodrom zbog preusmjeravanja izvoza mesa u Tursku na Tuzlanski aerodrom. Prema njegovim riječima, Savjet ministara BiH i Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine uključeni su u proces dobijanja posla, odnosno izvoza rashlađenog i smrznutog mesa u Tursku na osnovu odluke vlade Turske u kvoti za 2016. godinu od 5.800 tona. On kaže da o tome ne odlučuje ni jedna institucija u BiH, nego turska strana koja odlučuje kada će i s kim ugovoriti posao za transport navedene količine rashlađenog i smrznutog mesa i njena je obaveza da o tome obavijesti Bosnu i Hercegovinu. Hemijska industrija destilacija iz Teslića danas je obilježila jubilej 120 godina postojanja i rada ovog privrednog društva. Predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović je prisustvovala obilježavanju i najavila je da će institucije Republike Srpske, uključujući i vladu, stajati na raspolaganju ovom uspješnom preduzeću kao što je to činjeno i prethodnih 10 godina. Na proslavi jubileja 120 godina uspješnog poslovanja Tesličke destilacije, generalni direktor ovog privrednog kolektiva Novo Škrebić istakao je da preduzeće odlikuju dobri i strateški proizvodi, kao i uspješna saradnja sa svim institucijama Republike Srpske i drugim partnerima. On smatra da destilacija daje značajan doprinos razvoju Tesličke opštine, naglašavajući da bi tako trebalo ostati i u budućnosti. Mi se nadamo da uz našu dobru organizaciju, naše dobre proizvode i sve ono što evo vijek i nešto jače ovu našu firmu čini velikom firmom, da ćemo nastaviti takvu budućnost. Današnjoj proslavi u krugu destilacije prisustvovali su predstavnici institucija Republike Srpske i opštine Tesliće, brojni poslovni partneri, zaposleni i penzioneri ovog preduzeća. Iz vlade Republike Srpske poručuju da teslička hemijska industrija zauzima značajno mjesto u privredi Republike Srpske i da uz odgovoran odnos prema životnoj sredini povećava obim industrijske proizvodnje. Destilacija Teslić sa svojom proizvodnjom i radom daje izuzetno veliki doprinos ukupnom rastu industrijske proizvodnje Republike Srpske i ovo je prilika da kažemo da je industrijska proizvodnja u Republici Srpskoj u 2015. godini imala rast od 2,7% u odnosu na 2014. godinu. Ja koristim priliku da još jednom čestitam svim zaposlenim menadžmentu i upravi akcionarskog društva Destilacija 120 godina uspješnog rada, razvoja, svakako doprinosa razvoja lokalnoj zajednici i posebno posvećenost čuvanju životne okoline i zdravlja ljudi. Premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović izrazila je uvjerenje da će teslička destilacija koja zapošljava 350 radnika nastaviti da se razvija i drži poziciju koju ima u privredi Republike Srpske. Pitanje je važno uvijek za Republiku Srpsku i sve što bude bilo potrebno, kao što je to i do sada bio slučaj u prethodnih 10 godina. Dakle, institucije Republike Srpske stajaće na raspolaganju, uključujući vladu Republike Srpske, da podrži ovaj subjekt. Hemijska industrija destilacija osnovana je 1896. godine i danas posluje kao akcionarsko društvo. Bavi se hemijskom preradom drveta, tehnološkim postupkom suve destilacije, a osnovni proizvodi su joj ugalj i sirćetna kiselina koje izvozi u sve zemlje Europe. Bivši rukovodilac kolektiva Hasan Jakupović kaže da je ovo preduzeće u prijeratnim godinama bilo generator razvoja lokalne privrede, jer je kroz svoje programske planove i ciljeve iznjedrilo nekoliko drugih privrednih subjekata.
izvojio se jedan pogon, 4. septembar, koji se bavio montažom. A onda iz njega se izlegao nova firma Geofon. Poslije toga, za moje vremena kad sam ja bio direktor, 76. 85. počeli smo raditi ovaj program stubova iz aluminijalnog poliestera. Proslava 120 godina uspješnog poslovanja destilacije krunisana je dodjeljivanjem dvije novčane donacije Tesličkom košarkaškom klubu VBS i Narodnoj biblioteci Danilo Kiš. Predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je danas u Tesliću da će budžetske subvencije biti izmirene za sve korisnike, pa tako i za mljekare. Ono što spada i što treba da dobiju mljekari kao i svi drugi koji dobijaju subvencije iz našeg budžeta svakako će biti izmireni. Dakle, ne vidim nikakvog razloga za bilo kakve blokade, bilo kakve proteste, zato što to neće riješiti problem. Dakle, isplate idu u skladu sa prilivima, to je ono nešto što smo mi jasno rekli svima onima koji su korisnici budžeta i svi to već dobro znaju, tako da neće ostati uskraćeni za ono što je u budžetu predviđeno da oni dobiju. Koja je dinamika, to sam već rekao je resorni ministar, u skladu sa prilivima. U Banja Luci su danas potpisani memorandumi o razumijevanju za unapređenje energetske efikasnosti u još 11 ustanova u Republici Srpskoj u kojima će biti realizovan projekat energetske efikasnosti vrijedan 4.678.166 maraka. Potpise na dokumente su stavili ministri Srebrenka Golić i Dane Malešević te predstavnik Ministarstva zdravlja sa predstavnicima 10 opština i gradova i 11 predstavnika javnih ustanova iz Srpske u kojima će se realizovati projekat. Sprovešće se u bolnici Foča, objektu poliklinike Doma zdravlja Banja Luka, osnovnim školama u Doboju, Laktašima, Tesliću, Gradišci, Ribniku, Šipovu te stručnoj i tehničkoj školi Dervinta i predškolskoj ustanovi Pčelica Kozarska Dubica. Moram reći da po pitanju energetske efikasnosti obnovljivih izvora energije, smanjenja stakleničkih plinova u atmosferu, opština Gradiška već ima pozitivna iskustva. Već smo radili na rekonstrukciji dječjeg vrtića gdje su uštede u potrošnji energije kako u zimskom periodu zagrijavanja, tako i ljeti hlađenja i do 50%. Očekujemo da ćemo i sa ovim projektom smanjiti materijalne troškove. Nije samo benefit jedne ustanove jer se u poliklinici nalazi i Zavod za stomatologiju i Zavod za medicinu rada i sporta i Dom zdravlja, tako da je riječ o dobrom dešavanju koje se odnosi na tri zdravstvene ustanove. U Vladi Srpske uvjeravaju da su rezultati energetskih pregleda ovih objekata pokazali opravdanost ulaganja jer većina njih nema termičku izolaciju, odnosno fasadu, stolarija je dotrajala, zastarjeli su sistemi grijanja i loše su krovne konstrukcije. Da kažem, svakoj školi je bilo potrebno to ulaganje, ali ti konsultanti i znači pravna lica koja su vršila energetski pregled, inženjeri Svjetske banke, oni su nam neki način rangirali te prioritete. Gdje su najveći gubici, to smo uzeli kao prioritete. Projekat energetske efikasnosti u BiH finansira se iz kreditnih sredstava Svjetske banke u vrijednosti 32 miliona dolara za BiH, od čega Republici Srpskoj pripada 12,8 miliona, kao i da je tok otplate 25 godina sa grejs periodom od 5 godina i kamatnom stopom od 1,25%. Direktor Pedagoškog zavoda Republike Srpske Predrag Damjanović potpisao je danas u Banja Luci sa direktorom Zavoda za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja Srbije Zoranom Avramovićem i direktorom Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja Srbije Branislavom Ranđelovićem memorandum o saradnji, a sve radi podizanja kvaliteta obrazovanja u Srpskoj na što viši nivu. Potpisani memorandum o obrazovanju u Srpskoj će imati velike koristi i to u nekoliko segmenata, smatra čelni čovjek RPZ-a Srpske, dodajući da će jedan od tih segmenata biti i stručno usavršavanje nastavnika kao i vrednovanje rada škola. Mi planiramo u narednih godina uvesti malu maturu, a u Srbiji već postoji mala matura i iskoristit ćemo sve ono što su oni uradili, što one rade, da uradimo na najbolji mogući način, ako je bilo propusta kod njih da mi ne uradimo i slične greške. Kolege iz Srbije nude svu stručnu pomoć u vezi standarda osnovnog i srednjeg obrazovanja. Mislim da ćemo mi ovu saradnju najbolje realizovati kada je reč o nastavnim planovima i programima, o unapređivanju kvaliteta udžbenika, o profesionalnom razvoju nastavnika, o stručnom obrazovanju, dakle svim važnim, rekao bih i najvažnijim pitanjima obrazovanja.
Zavod za vrednovanje kvaliteta može da pruži stručnu pomoć vezano za standarde u obrazovanju i osnovnom i u srednjem i vezano za evaluaciju rada škola i za sprovođenje završnih ispita koje i vama predstoje, a sa čim se i mi poslednjih godina intenzivno bavimo. Ova saradnja koja je sada samo formalizovana između ova tri zavoda, siguran sam da će donijeti određeni kvalitet u radu zavoda, a taj kvalitet se mora onda odraziti na kvalitet rada škola, odnosno na kvalitet učeničkih znanja. Današnji memorandum predstavlja samo formalizovanje saradnje koja traje već duži niz godina između navedenih institucija, što je u skladu sa specijalnim paralelnim vezama Republike Srpske i Srbije. Tomislav Karamarko podnio je ostavku na mjesto prvog potpredsjednika vlade Hrvatske. On je na konferenciji za novinare pozvao da to urade i premijer Tihomir Orešković i drugi potpredsjednik vlade Božo Petrov. Smatra da su svi odgovorni za ovaj neuspjeli eksperiment, te da će nova vlada biti vlada HDZ-a i partnera, ali će se, kako je naglasio, drugačije pregovarati. Skupština opštine Prnjavor danas je na 47. redovnom zasjedanju usvojila rebalans budžeta za ovu godinu. Pored toga razmatrani su i usvojeni izvještaji o radu i plan rada Doma zdravlja te informacije o korišćenju javnih površina, organizovanju i naplati komunalne naknade i javnom prevozu u prošloj godini. Prema rebalansu postojeći budžet veći je za 300.000 maraka kredita koji je odobren opštini Prnjavor. Prema tome, rebalansirani budžet opštine Prnjavor sada iznosi 15.102.892 marke i veći je u procentima za 2,18% u odnosu na planirani koji je bio prvobitno predviđen u iznosu od 14.780.000 maraka. Dobijeni kredit ranije je raspoređen uglavnom u ulaganje u infrastrukturne projekte. I ova sednica je brzo završena, ali nije ni imala ni puno tačaka dnevnog reda, bilo je 7. Mislim da je Skupština uspješno završila ovu sednicu. Naravno, najzanimljivija tačka je bila ovaj rebalans, a to je u stvari od prošle sednice kad je bio u nacrtu, sad je u prijedlogu. Dakle, gdje je osnovna potreba bila za rebalansiranjem da se 300.000 kreditnih sredstava uvrste u budžet za ovu godinu. Bio izveštaj o radu Doma zdravlja i nekoliko informacija vezanih za odjeljenje za stambeno-komunalne poslove. Nije bilo neki veći problema, dakle ja sam zadovoljan sa današnjim radom. Što se tiče izvještaja o radu Doma zdravlja koji je dobio podršku skupštinske većine, najveće zamjerke opozicije odnosile su se na ukupni gubitak u ovoj ustanovi za koji tvrde da je u prošloj i pretprošloj godini oko 500.000 maraka. S druge strane, pozicija je dala podršku radu Doma zdravlja smatrajući da su u toj ustanovi dobro radili svoj posao jer prihod koji dobijaju od Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske od 3.189.000 nije dovoljan za sve usluge koje naprave u vrijednosti od 4.200.000 maraka, pa se, kako su objasnili, ova ustanova trudi da kroz participacije i opštinske grantove nadomjesti razliku. Do kraja 47. redovnog zasjedanja, koje je ovaj put trajalo kratko, svega 3,5 sata, podršku Skupštine dobile su informacije o korištenju javnih površina, organizovanju i naplati komunalne naknade i javnom prevozu u prošloj godini. U Derventi je danas održana 34. sjednica kolegijuma Skupštine opštine Dervente na kojoj je pored drugih razmatranja donesena odluka da će 38. sjednica Skupštine opštine Derventa biti održana 30. juna. Na dnevnom redu sjednice između ostalog naći će se i izvještaj o izvršenju budžeta za prva tri mjeseca ove godine. Na 34. sjednici kolegijuma Skupštine opštine Derventa usvojen je zapisnik sa 33. sjednice kolegijuma, a bez glasa protiv donesena je i odluka da će 38. sjednica Skupštine opštine Derventa biti održana 30. juna sa početkom u 9 časova. Na dnevnom redu sjednice naći se od značajnijih tema izvještaj o izvršenju budžeta za prva tri mjeseca ove godine. Pored toga, na dnevnom redu naći se izvještaj o realizaciji programa uređenje gradskog građevinskog zemljišta za 2015. godinu, informacija o naplati lokalnih prihoda za 2015. godinu, informacija o stipendiranju studenata i učenika u školskoj 2015-2016. godini, informacija o stanju pučkog saobraćaju. Na današnjoj sjednici kolegijuma dogovoreno je i da se u dnevni red uvrsti i informacija o radu i poslovanju AD Komunalac Derventa sa osvrtom na izvještaj glavne službe za reviziju javnog sektora Republike Srpske, kao i tačka o razrješenju i imenovanju direktora javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Derventa zbog isteka mandata. Gradonačelnik Doboja sa saradnicima obišao je terenske ambulante Doma zdravlja na Trebavi kako bi se uvjerio u njihovu funkcionalnost i opremljenost.
Troškove za opremanje ambulanti u Sjenini, Palježnici i Gornje Zelenji finansirala je organizacija World Vision i grad Doboja. S obzirom na to da je riječ o najudaljenijim mjesnim zajednicama, ove ambulante su od velike koristi. Planiramo da u Sjeni riječ dolaze specijalisti ovdje, tako da ljudi u toku sedmice praktično svih 5 dana budu obuhvaćeni zdravstvenom zaštitom, pa čak i kad Palež sigurno nemamo doktora ili Zeleni, mogu uvijek doći ovdje, tako da bitno je da ne idu u Doboje. Imali smo situaciju da ne mogu baš svi priuštiti da na toku razdaljeni svaki puta i za svaki lijek ili za svaki nalaz idu u Doboje. Ovim potezom, znači danas za ova dva povratnička naselja Sjena Rijeka, mi smo to riješili. Mi se iz Doma zdravlja uz pomoć gradske uprave i gradonačelnika trudimo da građanima na rubnim područjima grada Doboja obezbedimo maksimalnu zdravstvenu zaštitu. Na taj način želimo da zadržimo stanovništvo, da ostane da živi u ovim područjima na području grada Doboja. Ova ambulanta i ambulanta u Paležnici i Zelinji pružat će uslugu za oko 2000 osiguranika. U planu je rješavanje još nekih ambulanti, osim brze usluge mještanima ovih mjesnih zajednica, bit će daleko manji troškove odlaska kod ljekara, što je u današnje vrijeme najvažnije, istakao je gradonačelnik Obren Petrović. 11 porodica sa 4 i više djece sa područja opštine Brod danas je dobilo opremu za plasteničku proizvodnju. Donaciju koja će porodicama omogućiti da proizvode hranu za svoje potrebe obezbijedio je načelnik opštine Ilija Jovičić u saradnji sa opštinskim udruženjem porodica sa 4 i više djece. Većina višečlanih porodica živi na rubu egzistencije i svaki vid pomoći im dobro dođe. 11 ovih porodica za područje opštine Brod koje žive u teškim socijalnim uslovima, a bave se poljoprivredom, danas je dobilo plastenike koji će im poslužiti da proizvode hranu za svoje potrebe. Iz budžeta opštine obezbijeđeno je 2000 maraka namijenjenih za sufinansiranje nabavke plastenika, dok je iz budžeta udruženja 4+ obezbijeđeno 1000 maraka. Kao načelnik opštine, a imajući na raspolaganju dio sredstava namijenjenih poljoprivredi, sam se odlučio da pomognem ovo udruženje, a ono da izvrši nabavku plastenika za 10, odnosno 11 porodica. Danas se prisustvujemo tom trenutku kada se isporučuje nabavljeni plastenici i nadam se da će poslužiti svoje resursi. Koristim priliku da pozdravim sve više člane porodice u Brodu i da kažem da se opština Brod mora, naravno više da se o tome brini, da će ja lično kao načelnik opštine da učinim sve što možemo da i taj dio obuhvatimo jednom vrstom subvencije od strane opštine. Ja bih sada iskoristio ovu priliku da se javno zahvalim na prvom mjestu našem načelniku opštine, gospodinu Lijoviću, koji je znači od samog osnivanja udruženja, od februara mjeseca ove godine, izašao nam u susret i shvatio bit i značaj ovoga udruženja. Da je to stvarno udruženje koje treba da bude na vrhu nekakve ljestvice i koji se bori za porodicu i za natalitet. Sredstva za ovu namjenu predviđena su za nabavku 10 plastenika, međutim preduzeće Plastex iz Srpca koje je isporučilo plastenike doniralo je jedan dodatni plastenik kao posticaj dobroj saradnji preduzeća, opštine i samog udruženja. Višečlane porodice imaju našu moralnu podršku, ali se za njih mora naći mjesta i u budžetu, naglasio je ovom prilikom načelnik Jovičić, dodajući da postoji ideja da se udruženje sa 4 i više djece proglasi udruženjem od posebnog interesa za ovu lokalnu zajednicu. Područna škola Jevrem Stanković u Ukrinici kod Teslića dobila je novo uređeni mokri čvor. Rješavanje ovog višegodišnjeg problema sa radošću su dočekali đaci i roditelji, ali i nastavnici. Višegodišnjem problemu nepostojanja mokrog čvora unutar objekta škole u Ukrinici došao je kraj. Godinama su đaci morali koristiti poljski WC, što se posebno pokazivalo kao problem u zimskom periodu. Uprkos brojnim vapajima roditelja prema nadležnom ministarstvu da se stvore normalni uslovi za boravak djece u školi, problem je i dalje bio netaknut. Stoga su zatražili pomoć od načelnika opštine Milana Miličevića, za kojeg rekoše da je imao puno razumijevanje situacije i problem riješio. Rado su podijelili i djeca i roditelji, ali i nastavnici. Jedan stari objekat u koga, nažalost, sigurno nekih 50 godina nije bilo nikakvog značajnijeg ulaganja, tako da smo sada, zahvaljujući lokalnoj zajednici, pogotovo načelniku opštine, uradili jedan mokri čvor koji je u sastavnom dijelu ovog objekta. Zahvalila bi se gospodine načelniku što su nam napravili novi toalet, pa ne moramo više da idemo van. Djeca su išla malte ne 50 metara u poljski WC, uslovi su nikakvi. I došli smo na ideju da zamolimo gospodina načelnika da se nešto napravi unutar škole.
Načelnik je odobrio, ovim se putem zahvaljujem načelniku i njegovim saradnicima što sam izašao u susret. Načelnik Tesličke opštine Mila Miličević generalno smatra najvećim problemom Republike Srpske što se smanjuje broj djece u školama, ali da bez obzira đaci moraju imati normalne uslove za boravak u njima. Tvrdi da nadležno ministarstvo nedovoljno poklanja pažnju stanju školskih objekata na prostoru Tesličke opštine, zbog čega je lokalna zajednica primorana da vrlo često interveniše. Ja moram napomenuti da je ovakva vrsta ulaganja u infrastrukturu, odnosno izgradnju ili dogradnju školskih objekata za osnovno obrazovanje, ipak u ingerenciji Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske, ali očigledno je da ta ulaganja zaista su minimalna i ona nikako ne mogu da zadovolje sve one potrebe koje ima konkretno opština Tesla, jer imamo zaista školskih objekata koji su u katastrofalnom stanju, ali nas ne može to da spriječi da ono što je moguće iz lokalnog budžeta intervenišemo i pomognemo i to radimo u jednom velikom broju škola gdje god je to potrebno. Osim uređenja mokrog čvora u kliničke škole, Miličević je dodao da je na teret opštinskog budžeta nedavno završeno i uređenje prostora u društvenom domu ove mjesne zajednice, te da je priključena struja na objekat koje godinama nije bilo. U poplavi koja je u maju 2014. godine zadesila opštinu Modriča, pokrenuta su i brojna klizišta koja su prouzrokovala rušenje kuća i znatno oštetila putnu infrastrukturu. Ovih dana otpočeli su radovi na sanaciji putne infrastrukture. U toku juna mjeseca otpočeli su radovi na sanaciji putne infrastrukture u okviru projekat hitnog oporavka od poplava. Radovi se finansiraju iz kreditnih sredstava Svjetske banke koji je odobrila Vlada Republike Srpske preko Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Iznos kreditnih sredstava za ove namjene je 1.093.000 maraka. Želim da napomenem da oštećenja na putovima na području opštine Modriča ima negdje oko 80 km, kategorisani i negdje oko 200 km puteva koji nisu kategorisani. Ovdje se radi o što je voda uništila i radi se o raznim klizištima koje su zahvatile ove dijelove. Uglavnom su ovo putevi u mjesnoj zajednici, brski putevi i jedan dio ima puteve koje dole gravitira prema gradu i koji je također oštećen. U sklopu toga su razni projekti vezano 13 lotova. Mi smo nakon provedene kompletne procedure i provedene tenderskih postupaka u junu ovom mjesecu krenuli da završimo sve ove poslove. Ja se nadam da negdje do kraja ove građevinske sezone da će to sve biti završeno. Projekti koji će biti finansirani u okviru projekta hitnog oporavka od poplava su sanacija puteva ka Dugoj njivi preko Koprivske Trebave, Vranjaka, Riječana i Skukrića, zatim sanacija korita reke Duse, put kroz Malu rijeku, sanacija potpornog zida u Orahovi, pločastog propusta u Maloj i Velikoj rijeci, te uređenje prostora tržnica radi prihvata i odvođenja oborinskih voda. Četrdeset osmi međunarodni rukometni TV turnir šampiona bit će održan od 23. do 27. avgusta na stadionu sportskih igara u Doboju. Turnir obilježava 51 godinu od njegovog prvog održavanja. Poznate su sve ekipe učesnice ovogodišnje smotre rukometa u Doboju. Rukometaši Gorenja iz Velenja branit će trofej osvojen prošle godine na ovogodišnjem međunarodnom rukometnom TV turniru šampiona. Pored branioca titule učestvovaće prvak Slovačke Tatran Prešov, Belgijska Sasja, vicešampion Rumunije CSM te prvaci Crne Gore, Srbije i Bosne i Hercegovine, Budvanska Rivijera, Vojvodina iz Novog Sada i rukometaši iz Viđača iz Ljubuškog. A osma ekipa je domaćin Sloga. Dobra vijest je da će ove godine nakon određenog vremena sve ekipe biti smještene u Doboju. Razgovarao sam sa novim vlasnikom hotela i dogovoreno je znači da sve ekipe budu smještene u hotelu Park. On će zvanično da krene po informacijama vlasnika raditi od 1. augusta. Sve sobe su već spremne, radi se ovaj drugi dio, restoranski i bazeni. Nakon poplava iz 2014. godine stadion sportskih igara obnovljen je donatorskim sredstvima UNDP-a, tako da ni ove godine neće biti potrebna dodatna ulaganja u njegovu rekonstrukciju. Mi smo do sad davali uvijek za adaptaciju rukometnog turnira u prosjeku između 30 do 50 hiljada maraka. Sada ti nemamo troškova, spremni smo da krenemo turnir koliko je sutra, a imamo 3 zaposlene osobe koje rade na održavanju poligona i koje zarađuju svoje lične dohotke.
znači sa potpunim doprinosima. U susret međunarodnoj smotri rukometa 25. juna povodom Dana grada Doboja bit će održan završni turnir prvenstva Srpske u mini rukometu za dječake i djevojčice 2006. godište i mlađe. Pokazalo se, juče smo imali kontakte završni sa Rukometnim savezom Republike Srpske, da smo mi kao institucija jedini spremni momentalno da organizujemo taj turnir, pošto on igra na skraćenom terenu i posebni su uslovi, golovi, mreže i sve ostalo što smo mi kroz ovaj projekat obezbijedili. Kao i posljednjih nekoliko godina, uoči otvaranja rukometne smotre koja će trajati od 23. do 27. augusta, na ulicama grada bit će održana tradicionalna manifestacija Parada sporta. Načelnik opštine Prnjavor danas je upriličio prijem za mladog karatistu Aleksandra Trivunovića, člana karate kluba Ipon, koji je osvojio treće mjesto na Balkanskom prvenstvu u Beogradu, bronzanu medalju u sastavu karate reprezentacije Bosne i Hercegovine. Mladi karatista Aleksandar Trivunović ima tek 14 godina, karate trenira 3 godine i ima već 120 osvojenih medalja. Izdvojio bi svoju najvažniju medalju sada na Balkanskom prvenstvu, osvojio sam treće mjesto, imao sam 4 meča, prvi meč sam imao s Makedoncem, drugi meč sa Turčinom, treći meč sa Bugarinom i četvrti meč sa Rumunom. Prva dva meča sam pobjedio, treći meč sam izgubio od Bugara rezultatom 5-4 i u repesaž za treće mjesto pobjedio sam Rumuna 5-0. I šta dalje, koji su ti dalje planovi, šta sada? Moja želja da postanem svjetski prvak. Prijem koji je za njega i njegovog trenera danas upriličio načelnik opštine Aleksandru znači, kaže, veliki posticaj za dalje treniranje. Inače, karate klub Ipon ima preko 100 članova mlađih uzrasta, među kojima stvaraju buduće šampione poput Ognjena Blagojevića ili Nataše Vidović, sportiste godine Republike Srpske. Karate klub ušao u treću deceniju postojanja i permanentno kotira u vrhu, da kažem, karate klubova Bosne i Hercegovine, odnosno prije Republike Srpske, evo sad ovim ujedinjenjem, i to smo pokazali da imamo kvalitet da izrodimo dobar kadar za buduće, kao što je podmladak Aleksandar, kao što je to već ostvario rezultat na Balkanskom prvenstvu gdje je veoma bila teška konkurencija. Osim izborenih rezultata, poručuje načelnik opštine, još bitnije je što uspješni sportisti i mladi talenti Prnjavor prezentuju daleko van granica Republike Srpske. Prnjavor ima niz talenata, ne samo u različitim sportovima, evo svjedoci smo da je to i u nauci, da je to i u kulturi, da je to i u ljepoti. Moram opet ponovo da pomenem da je Prnjavor imao i najljepšu djevojku, to jest ženu Bosne i Hercegovine. I to jednostavno o Prnjavoru govori kao jednoj veoma specifičnoj sredini, o jednoj sredini važnoj i za Republiku Srpsku i za Bosnu i Hercegovinu i svakako sredini dostojnog jednog poštovanja. U karate klubu spremaju se za Univerzitetsko evropsko prvenstvo u Zagrebu 17. jula, na kome će nastupiti prošlogodišnja svjetska šampionka u karateu Nataša Vidović. U Republici Srpskoj danas je bilo toplo, ujutro je ponegdje bilo kiše, tokom dana sunčanije. Najviša dnevna temperatura kretala se od 23 do 28 stepeni. Sutra veoma toplo i pretežno sunčano vrijeme. U Republici Srpskoj sutra sunčano i vrlo toplo vrijeme uz prave ljetnje vrućine. Tokom dana na jugu i jugozapadu razvoj oblaka koji samo ponegdje mogu donijeti kratkotrajne pljuskove. Ipak u većini predjela ostaje suvo. Vjetar umjeren jugozapadni. Jutarnja temperatura od 13 do 19 stepeni, dnevno od 29 do čak 36 stepeni Celzijusovih. U petak se nastavlja veoma toplo vrijeme, u prvom dijelu dana sunčano, a popodne na zapadu nestabilno uz pljuskove sa grmljavinom i pojavu grada ponegdje. Najviša dnevna temperatura od 27 stepeni na zapadu do čak 37 stepeni Celzijusovih na istoku. U subotu toplo vrijeme, ali bez vrućina kao prethodna dva dana. Biće promjenljivo vrijeme uz dosta sunčanih perioda, ali i uz povremene pljuskove sa grmljavinom. Dnevna temperatura od 26 do 33 stepena. U nedjelju nestabilno i prijatno toplo vrijeme. U prvom dijelu dana uz više sunčanih perioda, a kasnije popodne i uveče kiše i pljuskovi jačaju. Najviša dnevna temperatura od 22 do 32 stepena Celzijusova. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Bihać, gradonačelnik uhapšen zbog mita od 10.000 maraka. Lukač, napad u Zvorniku nije teroristički. Banja Luka, gradski odbor i Saveza za promjene vjeruju u pobjedu Dragana Čavića za gradonačelnika.
podrška vlade Tesličkoj destilaciji na obilježavanju 120 godina. Skupština opštine Prnjavor usvojen rebalans budžeta za 2016. godinu. Doboj, gradonačelnik obišao terenske ambulante na Trebavi. Sutra veoma toplo i pretežno sunčano vrijeme. Gledali ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.